Hvala i zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, salavat i salam donosimo na njegovog poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu častnu porodicu, na njegove ashabe, na sve one koji ga slijede do sudnjeg dana. Molim Allaha uzvišenog da ovo naše druženje učini mubarek druženjem. Molim Allaha uzvišenog da očisti naše nijete, da nam podari iskrenost, da nas sačuva pretvaranje, licemjerstva i svega onoga što odvodi od njegovog puta. Nakon oslobođenja Mekije, mnoga plemena su dolazili, mnoge delegacije dolazile da daju prisegu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pa jedno od plemena, Banu Abdul Qais, došli su iz daleka, tako na devama, na jahalcama, pa su iz velike želje da vide poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da mu daju prisegu, jer su primili islam. Čim su ušli u Medinu, sišli svojih deva, ostavili ih i trčeći krenuli prema džami poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, u cijeloj želji nisu razmišljali, nisu se presvukli onoj odjeći u kojoj su bili na putu, u istoj toj odjeći su krenuli kod poslanika alejhi ve sellem. Ostavili svoje deve i nisu čak ni svezali. Znači, tako deva kad je odvezana, može da napravi neki belaj, može neko da ukrade. Znači, bilo je da kažemo tako rizično da tako postupili, međutim, u ciljne želje postupili su kako su postupili. Osim jednog od njih koji je bio poznat kao Ešerđ Beni Abdul Qais. Imao je jednu tragu drane na glavi, pa su ga prozvali Ešerđ, pa je bio poznat po tom nadimku. On, za razliku od svih ostalih, polako je sišao sa deve, svezao svoju devu, uzeo i ostale deve i sve ih povezao, uzeo tako svoju kesu sa prtljagom, sa stvarima, otišao, okupao se fino, namirisao se, obukao novu odjeću. Znači, razlika je bila par minuta između ovih koji su požurili i ovoga, jel tako, koji je se spremio da sretne poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Znači, nije htio, onako, znaš, opet put je dug, težak, vrućine, i onda, jel tako, čovjek malo i fizički i drugačije izgleda i neugodan miris i tako dalje, pa nije htio u takvom stanju da sretne poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kada je ušao u džamiju, vidio ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i primijetio da je iz istog tog plemena, da je iz te grupe. Pa je njemu poslanik sallallahu alejhi ve sellem te prilike rekao, kaže, zaista ti imaš dvije osobine koje vole Allah dželešanu, njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A to su, kaže, blagost i smirenost. Subhanallah, znaš, zbog ove razlike, svjedlost u poslaniku alejhi ve sellem, bez obzira što je jel tako, što većina ljudi bi tako postupili, požurili bi želje za poslanikom alejhi ve sellem da ga vidi, da ga sretne, toliko su čuli, primili islam, jel tako, želja da ga sretnu. Međutim, poslaniku alejhi ve sellem bilo je draže ovo što je on, da kažem, ti par minuta možda zakasnio, ali je došao u onakvom izgledu kako priliči da se dođe, jel tako, pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Po ove dvije osobine koje vole Allah dželešanu, njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, blagost i smirenost, trebalo bi da kite svakog vjernika. Koliko ljudi je u svom životu zbog žurbe, zbog neke brzopletosti, napravilo sebi problem u životu. Koliko se brakova rastulilo zbog toga, tako što se nešto pogrešno shvati zbog brzopletosti, bez da se pojasni o čemu se radi. Da se već čovjek postupi brzo, napravi grešku, rasturi brak, jel tako, pa koliko ljudi, ali tako, tek onako, samo zbog neke greške razvedu žene, ili koliko žena zbog neke te brzopletosti napusti muža, samo tako ode iz kuće, što je to, nažalost, kod mnogih ljudi običaj, ali tako, nesvatovi ljudi u čijim rukama je razvod braka. I onda, nakon što naprave tu grešku zbog te brzopletosti i žurbe, e onda traži, ko će mu dati fetvu, traži kako sada postupim, šta sada radim, i ispadne zbog te žurbe mnogih belaja. Koliko ljudi posao izgubi, ne znam, studiranje prekine. Znači, puno bude ti nekih negativnih posljedica zbog brzopletosti. Allah uzvišen je u Kur'anu u dosta priča, ali tako spomenuo, znači, dosta događaja od poslanika, alejhi salam, koji se na neki način tiču ove žurbe. Pa između ostalog, Allah dželešanuhu, kada govori o Junusu, alejhi salam, poznata priča, ali tako svima, da kada ga je Allah dželešanuhu poslao svom narodu da ih pozove u islam, pa ih je on pozvao i očekivao, jel tako, da će se odmah
svi odazvat, obožavali su kipove, međutim, nikom se nije odazvao. A ono, onako vodice, tako logiko, mislim, niti vam kipovi mogu šta dobra donijeti, niti vam mogu zla, jel tako, učiniti. Vi opet pred svega toga ništa da obožavate laži, da šalno obožavate kipove, pa se Junus alejhi selam naljutio, ostavio svoj narod, evo vama i države, evo vam sve, ja vas napuštam. Otišao je na obalu, zaustavio neki brod koji je išao, ukrcao se sa njima i odlučio tako da napusti taj svoj narod. Znači nije tako razmišljao da je postupeno poziva da se malo strpio, tako da se narod odazove, već je odlučio, znači nećete, i odmah je napustio njih i otišao tako, ukrcao sam taj brod i krenuo sa njima. Već negdje, kad su krenuli, loše vrijeme i tako dalje, i shvatili su tako da brod ne može da izdrži, da ih sve ponese, pa kaže, odlučili su da sve svoje stvari pobacaju, pa i kad su pobacali dalje se, ali tako, lađa, onako malo, onaj gijegal nije mogla da podnese, pa su rekli, idemo da bacamo jednog po jednog u vodu, dok se lađa ne smiri, na koga padne kocka, bacit ćemo. Bacaju kocku jednom na Junusa alejhiselam. Nećemo, kaže, on je mlad, pametan, nećemo, kaže, ajmo opet, opet bacuju kocku, opet na Junusa alejhiselam. Već njima, znaš, ono, sumnjaju, hajmo opet bacati kocku, opet bacaju kocku, opet na Junusa alejhiselam. Vide da je to neki šara, trebaju njega da bace i bace Junusa alejhiselam. Međutim, Allah dželešanu odredbom, to je sve, jel tako, bio plan koji je Allah dželešanu dao za Junusa alejhiselam. Pa ga je progutala riba. Allah dželešanu je svoje mudrosti naredio toj ribi da ne jede njegovo meso, da mu ne lomi kosti, već da preživi unutra. Po nekima 3 dana, po nekima 7, po nekima 40 dana, ne se. Nije to glavna pouka, pouka u stvari da je Junus a.s. dovio Allahu dželešanu tim timinama, kao što kažu učenjaci, timina noći, timina utrobe i timina mora, da je Junus a.s. dovio Allahu dželešanu vapijom, jel tako, poznatom dovom. Nakon toga Allah dželešanu određuje da ga riba izbaci i Allah dželešanu ga šalje drugom narodu koji je puno veći, jel tako, preko 100.000, kao što kaže Allah dželešanu, 100.000 i više od toga. Pa je tu Junus tako, alejhi selam, u ribi naučio tu lekciju da ne treba da požuruje u svim stvarima, već da mu treba postepenost, da treba da postupa blago, sa saborom i tako dalje. Pa je čitav taj narod primio islam. 100.000 i više od toga, svi su primili islam. Pa ovaj događaj, jel tako, nam govori kako čovjek ne treba da brzo reaguje. Sam Nuh, alejhi selam, jel tako, pozivao je, 950 godina je pozivao, pa mu se vrlo malo ljudi odazvalo. Iz toga je trebao, jel tako, Junus alejhi selam, ali sve je to Allahom dželešanuhu mudrošću se tako desilo da bi to bila poukama onima koji su došli nakon njega. Također priča o Musa alejhi selam, ili više događaja iz rota Musa alejhi selam, kada je jedne prilike održao među svojim narodom onako dirljiv govor, zadivili se svi tim govorom, pa na kraju pod, da kažem, dojmom tog govora, pitaju oni Musa alejhi selam, da li ima iko na ovoj zemlji da učeni od tebe, znaš li koga da učeni, kaže, ne znam niko ima da učeni. Nakon toga Allah dželešanu objavljuje Musa alejhi selam, o Musa, ima jedan moj rob, tamo gdje se dva mora spajaju, kaže, ima jedan moj rob, i onda je tako poznata priča kako Allah dželešanu naredio da pođe pa da ponese ribu, pa gdje riba, i tako dalje, znači duga je priča, poznate svima. Pa kada ga je Musa alejhi selam našao Hadira, odnosno kod nas poznatije kao Hidra, rekao mu čemu se radi, pa je njemu Hidra rekao, kaže, ali neće ti moći sa mnom da izdržiš. Kaže, moću, dobro, kaže, ideš sa mnom, ali naučit ću te, međutim, pod uslovom, nemoj da me pitaš ni o čemu dok ti ja prvi ne kažem. Šta god da uradim, znači, nemoj me pitati ono što ti ja kažem, na kraju daću ti objašnjenje, ali nemoj prije toga pitati. Dobro, kaže, neću. Krenu, jel tako, prođe malo, sjednu u čamac da ih prevuku i na kraju, jel tako, dođe Hadir i onu jednu dasku odvali, ošteti čamac i ovaj Musa alejhi selam kaže, pa bolan, zar, kaže, ljudi nas prevezli, još onaj, dobro nam učinili, još ti sad, kaže, da im čamac uništiš, kaže, sam ti ja rekao da me ne pitaš ništa, dobro, kaže, ovaj put, nađi mi opravdanje, zaboravio sam, neću više. Nastavili su onda idu dalje, sretnu jednog dječaka i njega
Hadir ubije. Sad Musa alejhi selam opet onako začuđen, bez razmišljanja, jel tako, onaj, šta se ovo dešava, zbog čega da ubije čovjeka. Jer inače, jel tako, kad neko pametan, mudar, znači kad uradi neku stvar koja je, da kažemo, čudna, nije bez veze uradio. Znači čak i neko u naše vrijeme da uradi nešto što je, da kažemo, neobično, ako je već nekako ugledan, koji je dokazano pametan, jel tako, znači, onda čekamo da vidimo zbog čega je to uradio, nije tako onako, hajde. Imaju neki ljudi koji na takav način postupaju, imaju neki ljudi tako onako samo slijedeći nekoga rade neke stvari. Pa sigurno su čuli onu priču onaj, o ženi koja kaže uvijek je, kada bi spremala ribu, osjeća glavu. I sad može vas da pita, pa dobro, što osjećaš glavu, što riba se kuha s glavom? Ne, ne kaže, riba se ne može kuhat osim kad se glava osjeća. Pa otkud kada je to, to sam kada naučila svoje mame. Hajde, odje pita mamu, dobro, što mama ti osjećaš glavu od ribe? To kad je tako ide, neko kada se kaže riba sa glavom, znači mora se glava osjeća. Pa dobro, kaže, otkud tebi to? Kaj pitaj Nanu, pa ćeš vidjeti, odu kod Nani. Dobro, kaže, što ti kuhaš ribu bez glavi? Pa kaže, kod mene ona, znaš, šepa u kojoj, kaže, pečem i kuham onaj ribu, mala, ne može kad riba da stane, pa kaže, skinem glavu i na takav način onaj. Tako da, Musa, alejhi selam, znao je da iz neke mudrosti, međutim, ono, ili tako, ono, malo ga škakiljalo, zbog čega je to tako Hidr postupio. Pa kaže, opet njemu, ili tako, jesam ti rekao da ti niješ mi će zdržati. Kaže njemu Musa, dobro, ovo nek bude zadnji put. Ako još jednom te budem nešto upitao, razlat ćemo se iti. Nastavili su put, došli u neko mjesto, tražili od njih tako da ih malo nahrane, da ih na neki način. Međutim, svi su odbili i da ih nahrane, i da ih smjeste negdje da prenoće. Znači, baš su loše prema njima ophodili. Na kraju, krenu iz tog mjesta i vidi Hidr jedan zid koji je već bio haman pao. I jel tako oni uzmu fino, ponovo taj zid, iz početka ga sazida, ispravi taj zid i opet sad Musa alejhi selam čudan, čudi mu se zbog čega, znači nisu nam su gostili, a ti je pored svega toga opet si mu činio dobro, ispravio taj zid. Kaže Musa, ovdje se mi rastemo. A sad ću ti kaže objasniti ono što ti nije bilo jasno. Sve one postupke koje sam uradio, sad ću ti objasniti zbog čega se to desilo. Što se tiče, kaže čamca, ima jedna grupa koji traži samo onaj čitave nepokvarene čamce i kaže ako neko ima na njima, pobacaju ih, kaže, u more, uzmu čamac sebi i tako su postupali. Ali ja sam, kaže, njima u jednu dasku otkinuo, on će to sad fino kada poprave, da zalijepe nekim ljepilom, malo će ružno izgledat, ali ti koji otimaju brodove vidjet će, jel tako, da je onako ružan izgled, kaže, nije će ga uzeti, a onako, kaže, da smo ostavili na oštećenim, sigurno bi od njega uzeli taj čamac. A što se tiče, kaže, dječaka, što sam ga ubio, njegovi su roditelji bili, kaže, vjernici, međutim, moguće bi bilo da će to dijete, jel tako, taj mladić, da će kada poraste, činiti nepravdu njima, da neće biti pokornost Allahu dželešanu. Pa sam, kaže, ubio, Allah dželešanu će inšala njih opskrbiti tako drugim djetetom kojima će oni biti zadovoljniji i koji će ih činiti sretnijim. A što se tiče, kaže, onog zida, u tom mjestu postoji djeca, jel tako, čiji je otac njima ostavio bogatstvo ispod tog zida, pa kaže, ako se zid sruši, nije će moći naći, pa sam ja to, kaže, ispravio da bi ta djeca, jel tako, mogli naći to što im je otac ostavio od bogatstva. I onda vidimo tako ovdje posljedice ove žurbe, a kaže poslanik kada islam jednom hadisu, kaže Allah se smilovao Musa alejhi selam, koji je požurio. Da se kaže Bog da ostrpio, da nije požurio, da nam Allah dželešanu, kaže, kroz taj događaj još neki, jel tako, još nešto od znanja pokaže nam, još tih događaja bi se dešavalo, je Musa alejhi selam bio strpljiv. Možda bi Allah zna koliko bi se, jel tako, još tih nekih čudnih stvari došlo do nas, šta bi se desilo, međutim, Musa alejhi selam zbog svoje neke žurbe, tako prezaptutosti, pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem Musa alejhi selam, koji je požurio, pa do nas je došlo ovo što je došlo, da se strpio, saznali bi, tako, puno više od događaja. Također, još jedna priča iz života Musa alejhi selam, kada je trebao da ode na dogovoreno mjesto sa Allahom dželešanuhu da razgovara u dolini Tur, odnosno na brdu Tur, pa kaže Allah dželešanuhu mu naredio da krene sa svojim narodom. Pa je on krenuo sa svojim narodom, međutim žurilo mu se. Htio
da prije njih krije. Pa je rekao svom bratu Harunu, alejhi selam, kaže, budi ti sa njima, odo ja prije vas da stignem, želio tako što prije da razgovara sa Allahom Dželešanom. Pa kaže, ti ostani tu među njima, pripazi, ja idem, kaže, prije vas. Pa je otišao Musa, alejhi selam, pa ga Allah Dželešanu, nakon tako što su razgovarali, Allah Dželešanu, nakon toga, pita Musa, alejhi selam, gdje ti narod? Pa kaže, sad će da idu, kaže, iza mene, ali ja sam, kaže, gospodar, požurio tebi da bi ti bio zadovoljan. Otišao sam ja, kaže, Haruna, pa ga Allah Dželešanu obavijestio onome što se desilo, što su munafici iz njegovog, jel tako, naroda uradili, Samirija i ostali koji su vidjeli tragove, pa su, kaže, nakon toga napravili od nakita tele, napravili su, kaže, od nakita tele koje je, kada bi vjetar prošao kod njega, puštalo bi, jel tako, zvukove, pa su oni mislili da je to božanstvo. Nakon toga, jel tako, kada su napravili taj širk, Musa ali sam se naljutio, vratio se, pa je, kao što je poznato, tako ufatio svog brata Haruna za bradu, pa priča, tako je poznata. Međutim, posljedice ovdje vidimo da onaj koji žuri, da će naići na mnoge posljedice, tako god nešto hoće da uradi, prije svega tako treba da malo bolje proračuna, da vidi posljedica šta će biti, kako će biti, ne tako onako samo odlučimo se da uradimo nešto, i to je to. Kao što smo rekli, tako, koliko ljudi je upropastilo svoje brakove, koliko ljudi je napravilo razne probleme zbog toga, pa dođe li tako čovjek odjednom iz neke srdžbe, iz neke brzopletosti, posvađa sa ženom, jel tako, pa na neispravan način je razvede. I onda odjednom kaže tri puta je razvodi. Što nije ispravno, zabrano je, jel tako, zabrano je da čovjek ženu tri puta odjednom razvede. Imaju dva razvoda braka, pa ako se desi treći nakon toga, završen, jel tako? I onda, znači, u najmanju ruku, to je zapravljeno da čovjek na takav način nije ispravan razvod braka. Isto ako što svi ibadeti, jel tako, imaju svoje vrijeme, imaju svoj izgled, isto tako i razvod braka ima način na koji će neko razvesti svoju ženu. Ne tako onako, hajde, idemo kako god, razumiješ. Živ bio, niko te... Ja kažem, ne mogu sa njom da živim. Pa dobro, ne moraš kad ti sa njom živjeti. Razvedi je jednom, završite zauvijek. Ali ja ne mogu, džaba ti što ti ne možeš. Znači, Allah ti rekao, ovako se razvodi, tako se razvodi. To je sve Allah dželešanu mudrost. Ne može ženu razvesti tako dok je u hajzu. Ne može ženu razvesti u čistoći u kojoj si ima odnos sa njom. I tako da, znači, postoji način na koji se razvodi žena. Znači, nema brzopetosti u tome. Pa isto tako u onom hadisu, kada je Omer, Ibn Omer radijallahu anhu, razveo svoju ženu dok je bila u hajzu, pa ga poslanik alejhiselam kritikovao, naljutio se. Vrati je, kaže, pa kada joj prođe menstruacija, onda nakon toga je razvedi. Jer ne možeš u toj situaciji ženu razvesti. Allah zna mudrost toga, tako žena drugačije u tim. Ne je se, uglavnom, onaj, sve ima svoj način. Nema potrebe da čovjek brza. Stani, ima polako, zna se kako ide, šta ide. Pa, kaže, čak se prenosi da Omer, radi Allahu anhu, kada je bio na samrti svojoj. Pa mu neko reče, kaže, Omere, da kaže ti predloži da tebe tvoj sin Abdullah ibn Omer naslijedi, da bude halifa nakon tebe. Pa kaže, zar da preporučim onoga, kaže, koji ne zna razvesti ženu. Toliko ga je, znači, zaboljalo što je njegov sin tako pogrešno, iako je Abdullah ibn Omer bio poznati alim, tako, bio je muhaddis, bio je ravi i tako dalje. Međutim, džaba, Omero je to čitav život ostavilo traga, kaže, zar da ostavim nekoga ko ne zna, kaže, ni ženu da razvede. Toliko ga je, znači, ta njegova žurba, to što je pogriješilo, ostavilo je traga Omera radijallahu anhu. Također se prenosi od Ibn Abbasa radijallahu anhu da je rekao, kaže, neko od vas slijedi, kaže, svoju glupost i nakon toga, kaže, svoju ženu razvede tri puta. Hoće da kaže, nema potrebe da žuriš. To taj postupak sam jeste glup postupak. I onda, kaže, na kraju dođete kod Ibn Abbasa i pita, kaže, kako ovo, kako ono. Ako već postupiš glupo, nemoj da dolaziti Ibn Abbasu, da Ibn Abbas rješava tvoje probleme. Postupaj onako kako trebaš da postupiš. Pa jedan šejh priča, kaže, da kada je sjedio s nekoliko kadija i pitao se me, kaže, da li postoje neki slučajevi gdje vi malo odlažete, kaže, neke onaj parnice. Kaže, uglavnom ništa ne odlažemo, osim, kaže, kada je u pitanju razvod braka. To, kaže, odlažemo. Iako je vrlo jednostavno, imam već, kaže, primjerak, je li tako, u kompjutoru, klikniješ dugme, tamo ti sprinta, samo, kaže, napišeš broj lične karte, ime, prezime, opečatiš, završeno. Jednostavno je, kaže, procedura, međutim,
kad god kaže neko dođe da se razvede, ja kažem imam veliku, znaš, velika mi je gužva, dođi za mjesec dana, daću termin za mjesec dana, dođi pa ćemo to završiti. I kaže 99% njih ne dođe nakon mjesec dana. Izmiri se, znaš, dođe to sve na svoje. I zato jeste ova mudrost, ne znam, hoćeš ženu da razvedeš, nemoj hajzu, sačekaj dok prođe hajz. Pa možda ti smiriš, pa prođe hajz, ti nećeš da razvedeš. Ne znam, hoćeš prošao hajz, dođeš da razvedeš, ako si odnos ne možeš, sačekaj hajz, pa nakon hajza, ali tako. Pa ne znam, čak hoću, razvedeš ti skroz. Razveo si je, neka ti je u kući dok prođe idet. Ne možeš tako, razvedeš, idi kući, ne. Razvedeš je, sjedi kod tebe u kući dok ne prođe idet. Pa tako ženi dozvoljeno da se uljepšava mužu, da mu kuha pere i tako dalje, sve. I onda opet Allah žao dadne, vrati mu se. Zbog toga jeste mudrost, toga nema žurbe. Ni u čemu nema žurbe. Zbog čega ti sad ženi kažeš razvedenes tri puta, idi od mene, bježi mi s očin, ne želim da te vidim. Ne, to je glupost. Kao što bi Nabas naveo, to je glupost. Nema potrebe za takvim postupcima. Allah Želešanu ti je dao kako treba da se postupaš prema bilo čemu. Pa isto tako i u slučaju razvoda braka, ali tako čovjek treba da zna kako da postupa. Islam vjernik, jel tako, uči da budu staloženi, na koji način trebaju da postupaju u određenim situacijama. Pa je svima, jel tako, poznato kad neko hoće da uradi nešto, bilo da je to neki projekat, bilo da je ženitba, bilo da je kupovina auta, bilo da je, ne znam, upis studija, bilo šta da je, vjernik, jel tako, treba da klanja istihar. Kao što kaže poslanik, kad neko od vas hoće nešto da uradi, neka klanja dva rekata mimo farza, nakon toga neka prouči onu poznatu dovu, jer inače istihara dolazi od riječi ihtijar, biranje. Znači ti Allahu Želešanu prepuštaš da tebi izabere ono što je za tebe hajr. Zato istiš istihara, znači ti prepuštaš, tražiš da Allahu Želešanu da ti Allah izabere ono što je za tebe hajr, jer ti ne znaš. Kao što dovi kaže, ti znaš, mi ne znamo, izaberi mi ono ako je to hajr za mene, ti mi propiši, ako nije udalje to, od mene sačuvaj me od toga. Tako da čovjek prije nego što će bilo kakav projekt da uradi, pa neko dođe, dobro, ja sam se malo, znaš, razmišljao sam o tom projektu, nije to tek tako, hoću ja da krenem, stani polako, gdje žuriš? Klanjaj istihar, ništa ti neće biti ta dva rekata što će ti klanjati namazi, minutu, dvije što će ti proučiti tu dovu, ništa ti od vremena ne uđe, ali polako. Možda u tome nije hajer, kad klanjaš Allah će da osjetiš ti šta je za tebe dobro. Tako da nema potrebe, ali tako Islam nas uči da, kad hoćemo nešto da uradimo prije svega, da klanjamo istiharu. Isto tako Islam nas uči da se savjetujemo. Poslanik alejhi selam pokazao je svojim primjerom, iako nije imao potrebe, tako. Allah Želešanuhu, što god ga je Allah Želešanuhu pomagao, objavio mu kako da postupi. Međutim, savjetovao se i sa svojim ashabima, savjetovao se tako i sa svojim ženama. Kad god bi nešto htio da uradi, zove bi Ebu Bekra, Omera, šta mislite, šta ćemo uraditi, tako. Pa, u pitanju neke borbi, ali tako, s nekim ashaba, Selmana Farisi dođe, ili to pitanje objave ili nije pitanje objave, ja mislim da bi ovako trebalo, i tako dalje. Znači, savjetovanje. Ne tek tako čovjek samo da postupi, ja mislim, ja sam malo razmišljao o nečemu, hoću ja tako da krenem. Savjetuju se živ bio. Savjetuju se iskusnim ljudima koji imaju u tome iskustva. Traže da laže, da tebi izabere što je za tebe najbolje. Također poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u mnogim hadisima zabranio žurbu i brzopletost, pa je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, zabranio da čovjek, da kažem, toj nekoj žurbi, u toj nekoj isitrenosti, da dovi protiv sebe, protiv svoje porodice, odnosno djece i protiv svog imetka. Znači, čovjek je tako nekad ishitreno nešto ga iznervira i on, onako bez razmišljanja, proklinje dovi protiv sebe ili protiv svoje porodice, što je, jel tako, neispravno. Pa onaj događaj kad se desio da su bile na nekom putovanju, pa je neka žena imala devu, jel tako, uvijek bi nekako kaskala za ostatkom onaj grupe. Da li je bilo možda bolesna, ali znam, znači neki razlog je bio, neće tako onako samo tako. Pa se ta žena, kaže, naljutila i rekla, Allah te proklao. Za devu, teško je bilo, što kasnije, kaže, Allah te proklao. Pa je poslanik alejhi selam čuo, kaže, ko je ova što proklinje? Pa je došla. Kaže, spusti devu. Spusti devu. Kaže, siđi sa devi. Siđi sa devi. Sklonite, kaže, sve njene stvari sa devi. Pa se kaže, sklonili. Sad kada je pusti, neka ide, jer nije će sa nama, kaže, u grupi bit deva koja je prokleta. Jer, kaže, ima, nemojte dobiti, onda je rekao hadis, kaže, nemojte dobiti protiv sebe, niti protiv svoje djece, niti protiv svog imetka, da se ne bi, kaže, ta dova podudarila sa vremenom kada Allah Dželešanuhu uslišava dove, pa
da to što si proklao da baš bude prokleto. U tom trenutku potrefilo se, tako da ta žena prokleta, proklela svoju devu, potrefio se trenutak, dala žena sliša dovu i Allah je sliša dovu, pa kaže poslanik alejhi selam, neće sa nama biti deva koja je prokleta, kaže pustite, neka ide. I onda tako čovjek, samo znači zbog te neke bezopletosti, što je malo deva kaskala, nije, da kažem, imala sabor, tako da malo vidi, pa da se posavetuje s nekim, pa što li kasni, pa da li ima neki problem, pa da li se negdje udarilo. Znači, nađeš neko rješenje. I često tako ljudi proklinju svoje bližnje, pa se desi neka nesreća, pa se prenosi čak od Sada ibn Abi Waqqasa radijallahu anhu, kaže, došli mu jedne prilike neki gosti, i kaže, prošla je njegova ćerka, mala je bila, kod je 5 godina, onako rastom, i onda on pita njih, kaže, znate šta se desilo s mojom ćerkom? Kad je, kaže, imala 5 godina, ja sam se, kaže, abdestio. I onda se, kaže, nešto igrala i prospije mi ono zdjelu koje je bila voda od abdesta, i ja sam, kaže, ljutnje rekao, šta ti je, Allah ti skratio godine, Allah ti skratio, u tom smislu. I kaže, do dana, evo, kad 10 godina je otad prošlo, nije, kaže, nimalo porasla i izgleda kao dijete od 5 godina. Samo znači zbog te neke dove što čovjek bez nekog razmišljanja, znači potrebno se trenutak da laže Lešanu usliša dovu. Jedna isto žena priča, posvađala se, kaže, sa svojim mužem, šehova je spominio događaj, poslala mu žena poruku. Kaže, posvađala se žena sa svojim mužem, nešto, i to je bio sin njihov. I on je nekako na neki način malo ko stao na stranu babi i majka se naljutila. I rekla je, idi iz kuće, da Bog da podletio pod cisternu. Onako samo u ljutnji. Već kaže, nakšao namaz, neka cisterna je bila parkirana, on je podletio i kaže, odmah je poginuo. I onda mene sad zove i kaže, kako da ja postupim, pošto osjećam se, kaže, da sam ja kriva za njegovu smrt, da li treba da postupim 2 mjeseca uzastopno i tako dalje. Znači, zbog te neke žurbe, zbog te neke dove, Allah že se ono primi dovu, i da nema potrebe da čovjek sebi, znači sabor, polako, uvijek ugrizi se malo za jezik, razmisli što ćeš reći, razmisli što ćeš postupiti. Jer lako, znači, malo se strpiš, pa kasnije, malo, realno, razmisli šta će biti, kako će biti, a ne odmah isredno na čovjek da djeluje. Za sve postoji rješenje, samo što čovjek treba tako malo da se ohladi, malo da sjedne, da vidi šta će biti, i na kraju svaki se problem riješi bez nekih većih problema. Također, je zabranjeno da se žuri u dovi. Šta se ovdje misli pod požurivanjem u dovi? Misli se tako, što je u hadisu spomenuto, da niko od nas ne treba da žuri u dovi, pojašnjava poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, kada doviš Allahu dželešanu, i onda kaže, ja sam dovio i nije mi uslišana dova. Znači, šta je u stvari rješenje lijek za to? Nastavi da doviš još više. Allah zna u čemu je hajr. Možda to što ti doviš, možda nije za tebe dobro. Neko dođe i dovi, hoću na taj fakultet, olakšaj mi. Možda da stavim fakultet, možda bi zalutao, možda bi nešto puno loše po tebe desilo. Ili ne znam, neko dovi da se oženi za neku djevojku. Možda bi ta djevojka napravila puno problema u životu. Znači, Allah zna u čemu je hajr. Ti dovi. Allah ne ispuni dovu, dovi još više. Allah zna u čemu je hajr. Dovi Allah dželešanu da dade ono što je dobro za tebe. Tako da to požurivanje da čovjek kaže, ja sam dovio i Allah mi nije uslišao, to je to požurivanje. Kad čovjek hoće tako da požuri, da vidi rezultate te svoje dove. Ja dovi, hoće odmah da mi se ispuni. Ne. Allah dželešanu kad je pitanje dova, ili će ti ispuniti dovu, ili će ti tako, ili sad, ili će ti ispuniti nekad kasnije. Ili će ti Allah dželešanu od tebe otkloniti neko zlo s tom dovom. Ti doviješ nešto, Allah dželešanu ne da ti to, ali neko zlo od tebe otkloni. Ili će na sudnjem danu Allah dželešanu, jel tako, da tu tvoju dovu dat nagradu. Tako da čovjek sa dovom neće biti nikad u gubitku. Ali ne treba čovjek da požuruje pa da se razočara, kaže, ja sam dovio heftu 2-3 mjesec, nebitno, Allah dželešanu uslišava, ja uopće ništa dovim. To je pogrešno. Također, od stvari gdje je zabranjena žurba jeste i žurba u namazu. Da čovjek žuri u namazu, poznate na hadis, je tako događaj, kada je došao čovjek u džamiju pred poslanikom alejhi selam i kaže, stao da klanja, završio namaz, kaže njemu poslanik alejhi selam, vrati se, klanja, nisi klanjao. Opet on je tako otišao, opet klanjao kao što zna da klanja, persalamio, opet njemu kaže poslanik alejhi selam, idi klanjaj, vrati se, nisi klanjao. Opet se tako čovjek vrati, treći put opet klanja namaz, opet završi, kaže poslanik alejhi selam, vrati se, nisi klanjao. Kaže, Allah poslanice, ja bolje od ovoga ne znam, poduči me. Pa njemu kaže poslanik alejhi selam, kada staneš na namaz, jel tako, doneseš tekbir, pa proučiš Fatihu, nakon toga nešto iz Kur'ana proučiš, nakon toga kaže, odeš na ruku, pa se smiriš na ruku.
pa se nakon rukua digneš se, pa se opet smiriš u tom položaju. Pa odeš na seždu, pa se smiriš na seždi. Pa nakon seždi, ali tako vratiš ono, između dvije sežde i tu se smiriš. Pa nakon toga opet, i tako znači na svim dijelovima namaza čovjek treba da se smiri. A nekao neki ljudi sa rukua dođe samo do pola, nispravio se nije, već je on krenuo na seždu. Ili recimo sa seždi, sa prve sežde na drugu, do pola se seždi vrati, odmah ide na drugu seždu. Ne, neispravno. Zbog toga je vraćao poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovoga sahaba, kaže vrati jer nisi klanjao. Baš zbog toga što nije upotpunio svaki dio svog namaza. Nema namazu žurbe. Nama treba da iskoristimo kao našu vezu sa Allahom dželešanu, da to nas malo ojača iznutra. Jer ako mi tek tako samo namaz shvatamo kao nešto što treba da ga se kutarišemo, da ja klanjam, da ja mogu kasnije, ne znam, pit kafu, igrat, gledat utakmicu i ostalo, ne, to je greška. Namaz nije zbog toga. Zaista namaz odvraća od zla. Tako da treba da doživimo namaz. Klanjaj namaz, shvati da te Allah dželešanu gleda, shvati da razgovaraš sa Allahom dželešanu dok si ti u namazu. Ti učiš fatihu, učiš ajet, pa ajet Allah tebi odgovara. Ti veličaš Allah dželešanu, Allah tebe spominje. Tako da namaz treba da bude naša veza sa Allahom dželešanu. A ne samo da bude, hajmo samo da završimo, da se ja kutaršim namaze. Ne. Mi doživljavamo tako namaz da se kutaršimo, a sahabi su tako doživljavali kao odmor. Jedva su čekali neku priliku, sad je vrijeme namaz, da se malo odmorimo, da se odvojimo od ovog dunjalka, prokletog. Da malo budemo tu, jel tako, da živimo malo taj ahiret. Jer čovjek čitav dan živiš iza dunjalu, čitav dan se trudiš, pa makar to nešto malo što imaš vremena, klanjaj kako treba. Imaj tu neku jaku vezu sa Allahom dželešanom. Također od stvari gdje je pogođeno da čovjek žuri jeste upućivanje ljudi. Da usmjeravaš ljude na ispravan put. Neko dođe i kaže, pa dobro, ja sam onog tamo svog komšu, prije 3 godine sam ja rekao, nemoj to da radiš, ustraj u tome. Jednom mu kažeš i nikad više. Isto kao, jel tako, Junus alejhi selam. Ne, ustraj u tome. Ne treba čovjek da požuri, kaže, ja sam pozivao toga i toga, nije se odazvao, neću više nikad. U kući se desi, jel tako, otac, dijete, u porodici, neko klanja, neko ne klanja. Što? Pa eto, davno sam mu rekao, treba da klanja više nikad. Ustrajavaj, to ti je porodici najpreča od svih ljudi, jel tako? I onda čovjek, ne treba da se toga stidi. Upozoravaj, Allah žalim, otvorit će srce onda kada on to bude htio. Na nama je da upozoravamo, na nama je da pozivamo druge, a kada će Allah žalim dati rezultate, to nije u našim rukama. Nuh alejhi selam, 950 godina pozivao, pa koliko bi se odazvalo? On je ispunio svoje što Allah dželešanu od njega tražio. Isto tako i mi treba da ispunimo ono što se od nas traži. A rezultate kad dođu, doći će. Isto tako čovjek ne treba da žuri u donošenju odluka ili zaključaka da neki stvari tek onako samo zaključuje. Već treba da se malo sabere pa da vidi kada će nešto da odluči, da vidimo na koji ćemo način, šta ćemo, kako ćemo. Pa se desio jedan događaj kada su iz jednog plemena, Benel Mustalek, poslali su čovjeka da ode kod poslanika, ali i selam, da mu kaže, mi smo spremili zekijat, pošalji svoje ljude koji će, uvijek su tako neke da sahaba bili koji su imali neka zaduženja. Pa je tako bili su tako sahabi koji su bili zaduženi da skupljaju zekijat. Pa su oni rekli, spremili smo zekijat, pošaljite svoje. Pa je došao Al-Walid ibn Ukbe sa još jednom skupinom sahaba da odu po zekijat u to pleme. Međutim, kad su približavali tom mjestu, ovi kad su vidjeli tako da dolazi iz zaslanika od poslanika alejhi selam, obradovali se. Poslao poslanik alejhi selam nekoga da sahaba, da uzme zekijat. Pa se kaže, obradovali i da im naprave dobrodošlicu. Ujažu, kaže, konje, deve, uzmu, kaže, mačeve, znaš, u istoriju, ko sad kad imate neke delegacije, dođe delegacija, pa ona počasni vojda, tako spuška, pa znaš, otprilike nešto onaj, na taj fazon, neki doček da napravi. Pa su, kaže, sabljama izašli na konjima da im izrazi dobrodošlicu. I ovi sad kad su približavali, znaš, Velid i njegova grupa, kaže, Boga mi ovi izgleda su, on kaže, odmetili od Islama i hoće, kaže, da ratuju protiv nas. I oni brže i bolje vrati se, kaže, nazad. I kaže poslaniku, ali sad, kaže, oni se odmetnuli od Islama, krenuli su, kaže, na nas, na Medinu su, kaže, krenuli, spremaj vojsku. Poslanik, ali sad, Halid ibn Velidu, kaže, spremaj vojsku, ali nemoj kretat, već spremi, budi spreman, ali nemoj da ideš, ali budi spreman. Sad ovi tamo, znaš, jedva dočekali da dođe iza slanika od poslanika, ali i selam, i u pofrke vide, vraćaju se. Sad nije im jasno šta je bilo. I onda opet pošalju. Dođe čovjek od poslanika, ali i selam, kaže, Allaho poslaniče, ne znam kaj, šta je bilo, mi kaj iščekivali. I neko došao, kaže, do pola puta i vratio se. Kaže, poslanika, ali i selam, pa zar se niste vi odmetili, kaže, od islama? Kaže, nismo, Allaho poslaniče, kaže, jedva dočekali,
Pa kaže, tako i tako, ispriča što se desilo, pa mi, kaže, od radosti, spremili, kaže, doček na takav način, dočekamo tvoje zaslanike od radosti, i tako je tako, da je poslanik ali sam odmah naredio Halid ibn Velidu, idi napad njih, ispobi Belaj, ne, kaže, spremite se vi, za svaki slučaj, nek ima, jel tako, da se obezbedi sigurnost, pa da vidimo ako da zatreba, zatreba, ne zatreba, znači nije požurio poslanik ali selam, nije rekao, id, napadnite odbetnice od Islama, napadajte ih, ne, spremite i vojsku, ali neka vas tu. Isto vi ashabi, umjesto da su poslali jednog da vidi jel su zaista to vojska ili šta je. Znači, sama ta žurba mogla je da pruzrukuje, jel tako, sukob među muslimanima, da Allah dželešanuhu sačuva toga. Također, sigurno svi čuli jedan događaj koji se desio na nekom aerodromu. Momak ih krenuo, jel tako, na put negdje, imao je nekoliko sati do leta, pa kako kaže da popuni svoje vrijeme, kupi novine, kupi jedan keks i sjedne, kaže, na klupu. I sad kad neki čovjek sjedne do njega i on uzme mi, ja kaže, jedan keks i on kaže mi jedan keks. Aj, kontam čovjeka, kako je ovako neodgojen, znaš, ja kupio keks, on sad meni, znaš, bez pitan, da pita, mogu uzeti. Aj, kaže, istrpim se. Opet ja kaže, keks, opet on kaže, keks, ja smijem se on. Kontam, još se smije. Opet, kaže, i tako, kaže, do kraja, i na kraju kaže, jedan keks ostao. I on kaže, zavuče ruku, uzme onaj keks, popolovi ga, dada kaže, meni pola, njemu pola. Sad ja kaže, već on, ali opet kontam sebi neće, kaže, Belaja, hajde, neka ovako. I on je, kaže, otišao, i već meni se približio, kaže, vrijeme leta, ja da ustanem, kaže, da uzmem novine, kad, kaže, moj keks moje lijeve strane stoji. Nije ga ne načeo. Znači, to vrijeme, u stvari, je ovaj keks u tog drugog, nije ovaj svoj keks. I onda tako čovjek ne smije u donošenju neki zaključak kada požuri. Da misliš, ovaj meni htio da mi, ne znam, učini neko zlo, htio da me nanese, ne. Malo razmisli, vidi, ako ništa pitaj, izvini, šta je, kako, čemu se radi. A ne samo čovjek tako čitavu priču u svojoj glavi napravi, a na kraju stvari ništa od toga. Ne treba, ako čovjeka nešto muči, razjasni, pitaj nekoga. Znači, ako neki događaj tako desi slobodno, što tako, sasvim normalno, čovjek riješi problem, a ne da u svojoj glavi ostane mu nešto, neka bol, a u stvari totalna situacija, suprotno tome. Žurba isto kao što je tako, može da bude negativna, u par situacija žurba može da bude i pozitivna. To je u par situacija poput toga, jel tako, da čovjek treba da ugosti gosta. Kao što je Ibrahim a.s. jel tako, da su mu došli meleki u ljudskom obliku, pa je odmah, jel tako, otišao, zaklao tele i prinio. Tako da u stvari u toj situaciji čovjek treba odmah da požuri, a ne kao neki dođu mu gosti, onda on, jel tako, pola sata s njim razglaba i tek nakon pola sata kada ovaj krene kući, je stanike, nismo ni kafu popili. Pa živi odmah je prinesi. Po škafu odmah prinesi, nemoj da se ohladi, znaš. Tako da čovjek tako treba da požuri uvijek kad je u pitanju ugošćavanja drugih, da požuri, a ne samo da odgađa, neko mi će, možda je neko glada s puta, možda nije jeo, odmah pita, jeste gladni, ili ćemo samo kavi, znaš. Ne da čovjek onaj samo požuri, odnosno da onako sjedni zapriča sa vamo, gost ili je žiren ili je gladan, samo čeka kad će ga ti, samo da ti kaže, prinesi nešto, znaš već. Tako da čovjek tim situacijama treba da požuri. Također, isto žurba je pohvalna kada su u pitanju ispunjavanja obaveza svoje porodice. Znači, tako gdje je porodica, treba je nešto u porodicu, žena počela da kuha neko jelo i sad treba joj neki sastojak, nema, kaj, hajde, sačekaj, kasnije ću. Pa izgorit će čorbe, izgorit će nešto. Znači, u tim situacijama čovjek treba da požure, porodica ima tako svoje potrebe, čovjek treba da ispunjava te svoje potrebe na ispravan način, a ne da odgađa. Također, požurivanje u vraćanju duga. Čovjek ne smije, ako ima neki dug, može da ga vrati, ne treba čovjek da odgađa pa da kaže, hajde, drugi put ću ja to njemu vratiti ili nešto. Znači, ako si u stanju odmah na neki način da vratiš dug, poduzmi sve sebebe, samo da vratiš taj dug, da sa sebe skineš, jer dug je težak. Pa se prenosi tako da jedne prilike, poslanik sallallahu alaihi wasallam, klanjao, treba da klanja dženazu jednom ashabu. I inače nije imao običaj da pita, ali te prilike došao i pita, kaže, ima li ovaj čovjek nekom je dužan? Jedan se javi, kaže, ima meni dužan 2 dinara. Hajde, kaže, klanjajte vi, odo ja. I ashabi začudili. Zbog 2 dinara duga, otišao neće poslanik kada je da mu klanja dženazu. Kada je na ashab, kaže, alo poslanik, kaže, ja ću da njega vratiti dug. Hoću ga vratiti dug, hoću. Sporo su mi završeni, jest Allahu akbar. Znači, ders u nekoliko sekundi lekciju dao. Znači, dug se mora rješavati. Nije htio da mu klanja dženazu zato što je bio dužan 2 dinara. Pa sutradan sretne, u stvari tu noć sretne poslanika ali selam toga sahaba,
što je rekao da će vratiti dva dinara, kaže se vratio, što si uradio kad smo na dva dinara, pa kaže, Allah počinje, tek kaže, jutro poselio, kaže, dok se snađe, to naš, dobro, opet sutra ga sretni, i se kaže, vratio, kaže, jesam, e tek mi se, kaže, sada ohladila koža. Znači, bio je tako u patnjama, zbog tog duga, ne treba sebi čovjek da dozvoli, ako su stanu da vratiš dug, vrati dug, nemoj čekati ništa. Nisi u stanu da vratiš dug, odeš kod onog kom je dužan, popričaj sa njim, možeš li malo pomiriti, tako dalje. A čovjek sebi da dozvoli da budeš dužan, Allah zna kad će kome od nas smrt doći. Ne znamo mi. Svaki dan, danas vidiš čovjeka, sutra ga već nema, sutra ne može naza, tako da čovjek ne treba sebi da daje za pravo, da se toliko opusti kada je u pitanju dug. Znači sa dugom, sa vraćanjem duga čovjek treba da požuri. Kao svaki problem, tako i ovaj problem ima, jel tako, svoje uzroke i svoje liječenje, pa ćemo samo ukratko spomenuti neke od uzroka ovog problema. Kao prvo, spomenut ćemo, jel tako, pogrešna motivacija. Pa se desi nekad neko u bilo čemu da je to treniranje, da je to bilo što drugo, jel tako, pogleda neki video, pročita neku knjigu i on, jel tako, motiviše se i odmah on hoće da u mjesec dana postane neko ko trenira, jel tako, 10 godina, i onda, jel tako, slomi se, ne ide. Znači, polako, pogrešna motivacija često čovjeku biva, jel tako, uzrokom da čovjek požuri u nečemu. I onda odmah neko hoće, izmišlja svašta, nešto, samo da postigne rezultate. Ne možeš žurbom ništa. Imaš način na koji se postiže određeni cilj, a ne samo da čovjek požuri, ne. Isto, tako od uzroka jeste i hamas. Kada čovjek, jel tako, osjeti onu slast imana i onda želi, sve nekako želi na brzinu. I često takvi ljudi imaju, dožive razne posljedice. Hoće on, jel tako, osjetinu slast imana, što bi kod nas rekla tako upala imana, pa onda sve on hoće da promijeni na silu, sve on hoće da, koji god grije da vide, sve on to hoće da rukama rješava, da lomi, da pali, ne živio. Ne radi se, znači tu žurbije nema. I sam taj hamas često zna da bude razlog da čovjek požuruje. Ne, čovjek, Allah rješavno te počasti da imaš tu slast imana, da imaš taj žar za vjerom, iskoristi kao pozitivne stvari. Klanjaj više namaza, posti više na fila, i tako dalje, znači iskoristi tamo gdje trebaš da iskoristiš. A ne neko dođe ili tako i onda uzme pušku pa pravi belaje. Tako da čovjek zbog nekog imanskog žara ne smije sebi da dozvoli da napravi neki belaje. Također samo vrijeme koje mi živimo jeste uzrokom žurbe, jer tako nekako se brzo živi, čovjek bi se nekako ne može da stigne sve obaveze koje sebi isplanira i onda nekako uvijek gleda da par obaveza odjednom završi, gleda što mu usput i tako dalje. I onda to čovjek samo u naše vrijeme u kojem mi živimo biva uzrokom da mi nekako budemo brzopleti i često tako čovjek u toj svojoj brzopletosti pogriješi. Također pogrešno sticanje radnog iskustva. Pa neko dođe hoće da se bavi nekim poslom. I on bi li tako nešto malo izuči, iščita, neko može doći pčelama da se bavi, on sad pročita jednu knjigu i mislim sad može da bude pčelar. To je puno više od toga. Hoćeš da se baviš bilo kojim poslom, ti moraš imati nekoga uz koga ćeš da učiš, da ti praktično pokaže. To što ti pročitaš, ne znam, u knjizi neke bolesti pčela, ne možeš ti to neke stvari skontati. Znači, moraš s nekim da budeš, kad vidiš tako, to ti je to. Ako vidiš ove znakove, to ti je to. A ne onako ti pročitaš, se znaš, ne znaš. Tako da čovjek koji želi tako da stekne neko iskustvo, ali na pogrešan način, to će ga samo dovesti do brzopletosti i da napravi sebi još veći problem. Također od razloga jeste nerazmišljanje o Allahovim dželešanom sunnetima na zemlji i u svemiru. Prije svega, Allah dželešanu stvorio, jel tako, svemir u 6 dana. Allah dželešanu mogu da stvori sve od jednom mjestu. Samo kaže, budi ono bude. Allah dželešanu je iz neke svoje mudrosti u 6 dana stvorio. Zašto? Allah najbolje zna, ali mi iz toga treba da izvučemo pouku. I ako možeš ti nešto da uradiš u jednom danu, razmisli malo o posljedicama toga, razgodi malo, vidi šta je, kako je. Također, čovjek treba da razmisli o svojoj duši. Čovjek, ko će uspjeti? Šta kaže, uspjet će onaj koji očisti svoju dušu, je li tako? Jer se duša može tek tako očistiti preko noći da kažeš, danas sam ja ovakav, sutra je meni duša čista. Teško. Duša se čisti postepeno. E isto tako čovjek u svim stvarima, ako gleda u svoju dušu, gleda u sebe, isto ga će uzeti lekciju, da čovjek tako postepeno radi sve ostale stvari.
Ili smo propisima. Jer Allah Želešanu jednom zabranio alkohol, nije. Već postepeno. Prvo je tako opisuje oko alkohola šta je, kako ima, šta ti koristi. Nakon toga zabranio tako da se namazu približava onaj koji je pijen i nakon to na kraju dolazi zabrana alkohola. I svi ovi stvari čovjek treba da uzme pouku, da nauči, jel tako da sve u životu treba da ide postepeno. Počneš da radiš postepeno, razmisli, vidi šta je, kako je. Tako da iz ovih Allahovi Želešanu suneta na zemlji, čovjek treba da uzme lekciju i da na takav način postupa o svim svojim stvarima, o projektima, bilo čemu da se radi. Kada je u pitanju liječenje, ukratko čovjek će, jel tako, ovaj problem kod sebe izliječiti na način što će gledat u život poslanika, sallallahu alaihi wasallam, i njegovih dobrih prijethodnika, odnosno naših prijethodnika, oni koji je došli kod poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da gledamo njihove živote, da čitamo njihove sire, kako su oni postupali. Ako su napravili neke greške, kao što su tako naveli od Ibn Omara, koji je tako pogriješio u pitanju razvoda žene, ili Sa'd ibn Waqqasa koji je proklao, i tako dalje, znači, da vidimo gdje su pogodili, na koji način poslanik alejhi selam nije odmah poslao vojsku, spremite se, sačekajte. Iz života poslanika sallallahu alejhi ve sellem i generacija nakon njega možemo da uzmemo veliku pouku, čitajući samo da izvučemo, da vidimo kako su oni postupali i da i mi isto tako postupamo, i to je ono što je ispravno i što će nas pomoći da ne pravimo greške zbog žurbe. Također savjetovanje sa učenim i sa onima tako koji imaju iskustva u određenim stvarima koje nas zanimaju. Hoćeš da naučiš nešto, pitaj nekoga. Ima ljudi koji su se dobro možda opekli na putu da nauči nešto, koji su platili dobro da bi nešto naučili i onda tebi on to plasira, ali tako, džaba ti dadne. Tako da čovjek treba uvijek da se savjetuje sa učenim, hoćeš neki projekat, gledaj koji je u tom projektu ili u tom polju koji je najbolji, pa savjetuj sa njim. Pitaj kako ću ja, odakle ću krenuti, šta ću početi da čitam, šta da slušam i tako dalje. Hoćeš nešto da postigneš, obavezno traži, savjetuju se sa onim koji u tom polju ima najviše iskustva. Bilo čemu da se radi o sportu, da se radi o trgovini, da se radi, ne znam, o bilo čemu da se radi, savjetujte se sa onima koji su već taj put čitav prošli. Pa ako se neko opekao, nemojte on što reći, ja sam tu pogriješio, imaš ti kraticu, idi ovuda, tako ćeš najbolje se snaći. Također, od načina liječenja jeste da čovjek sebi napravi precizan plan, pa sebi od tako u tačkama staviš, tako i tako ću postupiti, da bi stigao do cilja, treba mi to, imam te prepreke, kako ću ja to riješiti, eventualno što mi se može, i znači da čovjek sebi napravi čitav plan i program kako da dođe do određenog cilja. Bez plana i programa, onako samo čovjek da ide, možda i nekad može potrefiti, ali će puno više puta pogriješiti. Zato da sve što ćeš u životu da postigneš, napravi sebi neki plan. Pa makar je to, ako ne možeš u detalje, makar u grubo otprilike sebi te neke duže, na duže vrijeme planove napraviš, da vidiš kako ćeš ti u nečemu, šta ciljaš, napravi sebi plan, kako ćeš do tog svog cilja doći. I kao zadnje rješenje, je li tako, borba sa samim sobom, da čovjek, kada se desi neka situacija u kojoj bi on hitro možda onako reagovao, brzo, da mu na umu padne, je li tako, posljedice, šta mu se može desiti, pa nakon toga, ali tako da, prvo sebe pita, dobro, ako postupim tako, što će biti kao posljedica? Znači da čovjek se bori sam protiv sebe, sam protiv svog nefsa, da pobijedi svoj nefs, kako bi, jel tako, izbjegao sve one posljedice koje proizilaze iz žurbe. Molim Allah Dželešanu da nam svima smiluje, da nam olakša, da sebe bolje kontrolišemo, da nam olakša da sve one stvari, projekte koje želimo da iznesemo, da ih prije svega tako prostudiramo, da se savjetujemo s onima koji su učeniji, koji su bolji. Molim Allah Dželešanu da nam oprosti grijehe, da nam podari iskrenost i da nam omili dobra djela, a da nam omrzni loša djela. A naš zadnje dove neka hvala Allah, gospodaru svjetova, neka salava, salam njegovog poslanika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.